Ja sam uputio inicijativu. Po poslovniku, bez obzira što Džaferović priča da neće staviti na dnevni red, po poslovniku on mora zakazati sjednicu predsjedništva 24 sata. Ja vjerujem da će to uraditi. Vidim da oni imaju neke isto tako inicijative, ja nisam protiv njihovih inicijativa, što god to njihova inicijativa bila, ali na sjednicu predsjedništva to će se odlučivati. Tačno se zna šta su u većine kvalifikovane procedure da neka odluka bude donešena. Ali isto tako mišljenja sam da oko tih stvari treba da se odluči i da o tome ne treba da bude tabu tema. Dakle, u svakom slučaju što se tiče Palmera, pa nije od ovo bilo. Ono što sam dobio najavi jeste da dolazi da se upozna situacija u Bosni i Hercegovini i da vjerovatno slavodobitno obilježi ovu dogovor oko Mostara, koliko znam i dan poslije će doći ovdje u ovaj grad da priča o novim izborima. Ono što ću mu reći jeste da mi smatramo da trebamo da dobijemo uslove da fair i poštene izbore ovdje u Staru i da obstrukcija koja je poznata u ranijim nekim periodima, ne samo ovdje, čitav Bosni i Hercegovini bude otklonjena, jer od tih izbora u Mostaru i njihove preznaka da će biti fair i pošteni, zavisi situacija u ovom gradu i način na koji se on razvija. To je ono što imam namjeru da vam kažem.